Zbog pogibije 59-godišnjeg Cetinjana Nikole Pejovića, podgorički advokat Hamid Ganjola podnio je Kotorskom osnovnom sudu optužnicu protiv Nikole Radovića iz Kotora. Pejović je stradao kao pješak u saobraćajnoj nesreći 19. decembra 2020. godine u mjestu Boreti kod Budve, nakon čega su istražitelji ocijenili da nema dokaza da je Radović kriv. Međutim, godinu i po kasnije, osnov za podizanje optužnice advokatu Ganjoli dalo je mišljenje vještaka saobraćajne struke koji tvrdi da je do nesreće došlo i uslijed propusta vozača Forda, odnosno Radovića, koji je bio u mogućnosti da primijeti pješaka koji mu je bio leđima okrenut. Pa je na tom putu imao mogućnosti aktiviranja radne kočnice i zaustavljanja vozila prije sudara sa pješakom ili da djelovanje na točak upravljača izmijesti svoje vozilo u lijevo, na bezbjednom bočnom odstojanju od pješaka i istog bezbjedno obiđe. U um nalazu i mišljenju vještak navodi i da je nesreći doprinio i pješak koji nije išao trotoarom. Pješak imao mogućnosti blagovremenog uočavanja na ilaska vozila Ford koji se najavljivao bukom motora, imao je mogućnosti da se pomjeri van kolovoza u samu desnu ivicu kolovoza i time izbjegne nezgodu. Kotorsko osnovno tužilaštvo, podsjetimo, ranije nije našlo dokaze na osnovu kojih bi pokrenulo postupak protiv Radovića. Istog mišljenja bile su i njihove kolege iz Višeg državnog tužilaštva, kojima je porodica Pejović uputila pritužbu na rad Kotorskog tužilaštva. Na osnovu prvog nalaza vještaka sa struke, koji je izrađen bez uvida u povrede koje je zadobio sada pokojni, tužioci su utvrdili da nema mjesta za krivično gonjenje Radovića. Novi nalaz urađen je na zahtjev porodice poginulog, koja preko svog advokata Ganjole poručuje da neće odustati od traženja pravde.